Nadvožnjak u Mladenovcu zatvoren je za saobraćaj. Da bi došli do Selters banje, vozači moraju da koriste obilaznicu. Iako je bilo najavljeno da će ulica Kralja Petra I, koja vodi preko nadvožnjaka, biti asfaltirana, to se nije dogodilo, jer je krajem avgusta doneta odluka da se radovi prekidaju, jer je nadvožnjak nebezbedan. Tada su radovi izvođeni na asfaltiranju kolovoza i urađeno je nekih 800 metara kolovoza. Već sutra dan su nadzori firme Štrabag me pozvali i nadzori Puteva Srbije, koja je investitor samih radova, i obavestili su me da postoje oštećenja na samom nadvožnjaku, kako na metalnoj konstrukciji, tako i u samim stubovima. Posle toga su kontaktirali rukovodeće ljude Puteva Srbije, Ministarstva saobraćaja. Na osnovu tih kontakata i sastanaka rešeno je da se uradi specijalistički pregled samog nadvožnjaka. To je sve naredio glavni republički inspektor saobraćaja, gospodin Branković. Na osnovu ispitivanja odlučeno je da ova deonica kojom upravlja javno preduzeće Putevi Srbije bude zatvorena za saobraćaj, za vozače, ali i za pešake. Tako da sve spekulacije koje su bile i u sredstvima informisama i na društvenim mrežama da je tu došlo do nekih grešaka u radu nisu tačne. Jednostavno, nadvožnjak je napravljen i postavljen davne 1972. godine. Rađeni su neki radovi 2010. godine, međutim, kada su stručni ljudi Puteva Srbije pregledali prvo taj projekat rekonstrukcije i sve ostalo što je rađeno, rađene su samo kozmetičke promene. Za sada je takva odluka da je potrebna celokupna rekonstrukcija samog nadvožnjaka. Sve je jasno obrazloženo u dopisu koji je iz javnog preduzeća Putevi Srbije stigao u opštinu. Takođe je važno da su ljudi iz Puteva Srbije kontaktirali našu službu urbanizma i našli smo u arhivi stari projekat iz 72. godine koji će im poslužiti kao osnovi, rekao bih, nešto što je bitno kada je u pitanju sama statika mosta, da se što pre krene u projekat rekonstrukcije. Mislim, izradu projekta, i kao što je gospodin Stojisavljević rekao, već očekujemo početkom 2021. godine, odnosno kada počne građevinska sezona, da krenu i radovi. U dopisu se navodi da će projekat biti završen do početka građevinske sezone 2021. godine, kada bi trebalo da počnu radovi na rekonstrukciji nadvožnjaka.